Evo i sastava, gostujuća ekipa je ekipa Prvog Partizana, nastup kao u Crnoj-bijeloj opremi, broj 1 Đurić Nemanja, broj 2 Đorđe Čivak, broj 4 Sava Kovačevića, broj 5 Duša, broj 6 Dedić Marko, broj 7 Dedić Pavo, broj 8 Dračević Radan, broj 9 Ilić Ilić Bojan, broj 10 Ilić Ilić Hvala.
volta com a motor. Ali! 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 Ali!
Questi tragiati. Non è ci dati roba. Ecco perché. Dai, Dice però che ho fatto mai venire.
Se ne seti da pogleda. Vamo, vamo!
Za deset izkrat, če visok si je. Ej,
Bravo, Deka! Ah!
Bravo! Bravo, Cori! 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 Bravo, Cori! Hai salvato, hai salvato! Bravo! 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 Dobro je samo pritisak.
Come on, come on. Hey, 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 come on.
pravo ugo, dečanče, pravo ugo. Go!
Ti ja izašao. Hi,
Ćemo na kraju utakmice. Aj, aj. Dobro je, Mato, dobro. Ja dobro je ovdje učinio. Ne, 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 ne
Imat ćeš i u zapisniku, kad je dobio žuti karton, to ti je taj. Hoćemo, hoćemo. Kajo, odmah tu, Kajo. Hoćemo, hoćemo. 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 Hoćemo
Još, ne moramo, polako. Čao, stao! Polako, da smo učili više. Dalju, idi, dalju. Ne moramo. Dalju. Bravo, Vato! Bravo! Dalje, ne putaj! Bravo, ne, bravo! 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 Sam je mi mame ne presuo. Zdravo, zdravo!
Kevo, Kevo, Kevo! Žabica, jedno kako sam ti pričao. Bravo, Polic, kao sam rekao, na prvu stativu ovdje. Bravo, Polic, tako treba. Polako, razvuči, traži umilu. Odlično! Odlično!
Na drugu stativu ponudite, ajde. Samo, čuvaj se tu na šušku, zazite, ej! Bravo, bravo! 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 Pucaj! Udri! Bravo! Gdje šutki, vaspa! Dobro, ej! Gdje šutki, vaspa! Vodimo 1-0 od 4. minuta ispred gola.
Sad u drugom poluvremenu mi u prvom smo bili isti. Dobili mi od crvene karte. Ja. Ajde! Jo! Dobro je! Sad na primjer, ali dobro je ništa. Ništa ne gledaš! Tiš! Treći put vas, vidi što me gledate, vodi na gledaš, što ništa radi. Ne dam što prođi! Bravo! Pravo go, Poledica, pravo go. Odbit će i neko će to čušuti već. Ajde, polodi se. Bravo, dečače, bravo. Bez Jezosa, ajde ti, kapiten. Bravo, bravo, desi! Kažem, pravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Ali, kurama, neki stavu, kurama!
Thank you.
Bravo, mali, bravo! Bravo! Dobro,
odličan gol. Sedi na skok, šta ti zadeš kod mene?
da sudiš. Opasne igre, sudija. Sam, idi do kraja. Poledice, Ugo, idi šut. Beži ti, malo, tako. Bravo, Ugo. Bravo, Ugo, i sve snage. Pazi na sud! Pazi na sud, tjedan, ej!
pravo ovo poleca, na prvu stativu, ovo, blizu tebi. Igra, igra, imaju šansu da izbaci. Prekini sudija! Kimu, izbacuješ lopta, ovo nije izbacio, da smo ovih igrača. Posla ga po burek. Čekaj, da izjednačimo, čovječ. Bravo,
Ajde da se ne mrznete. Ovako, što se tiče današnje utakmice, zaista ne bih puno komentarisao našu igru, igru protivnika, jer u glavnoj ulozi su, kao što ste mogli da vidite, bile sudije koje su, po meni, naročito glavni sudija Remić, katastrofalno sudio. Najprije dosudio jedan diskutabilan penal u petom minutu, koji po mom mišljenju nije bio, a zatim čist crveni igrač igraču domaće ekipe Sjenice nije dao na očigled svih prisutnih i navijača i igrača, čak su mu i pomoćne sudije sugerisale da je tu pogriješio i trebao da da crveni karton, što bi vjerujem promijenilo dalji tok utakmice. Što se tiče naše ekipe, odigrali smo jednu dobru, korektnu i fajtersku utakmicu. Nažalost, kažem vam, nije puno mogao da odluči niči individualni kvalitet, niti kolektivni kvalitet, iz razloga što nismo mogli da se borimo protiv momaka u žutim dresovima danas. Ovim prilikom želeo bih da apelujem na savez, na gospodina Zlatića, na sve ostale ljude koji delegiraju te dečake, da ih upute kako se sudi i šta se sudi, jer je bilo mnogo diskutabilnih odluka i, kao što ste primetili, dobili smo 6-7 žutih kartona i čak crveni karton smo dobili isključen nam igrač u prvom poluvremenu. Ništa, idemo dalje, sljedeće kolo igramo kući protiv ekipe Višesave, koja je jedan kvalitetan i možda čak jedan od boljih ekipa u ovoj grupi. Nadamo se pozitivnom rezultatu, izaći ćemo u što boljem sastavu. Milačević nam, nažalost, neće igrati, ima 4 kartona. To je to, pokušat ćemo dalje da guramo kako znamo i umemo, se borimo za bodove, da što više bodova skupimo, uverujem sada već play-out, jer za play-off svakom utakmicom imamo sve manje i manje šanse. Hvala vam.